Rusija će nastaviti da pomaže Srbiji u vojno-tehničkoj sferi u jačanju borbene gotovosti vojske ove zemlje, rekao je Anatolij Punčuk, zamenik šefa Federalne službe za vojno-tehničku saradnju Ruske federacije. Prema Punčukovim rečima, u budućnosti se planira nabavka savremene ruske vojne opreme za potrebe vazduhoplovstva, PVO i kopnene vojske Srbije. Naglasio je da nema govora o isporuci na kredit. Ranije je Moskva Beogradu poklonila nadograđene tenkove T-72 u okviru sporazuma o vojno-tehničkoj saradnji. Tokom pregleda primljene opreme u gradu Nišu, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić zahvalio je Rusiji na isporuci, napominjući da će rusko oružje ojačati odbrambenu sposobnost i položaj vojne neutralnosti srpske države. U julu je direktor FSMTC Dmitri Šugajev rekao da je tokom poslednje 4 godine Rusija snabdevala Srbiju helikopterima Mi-35M i Mi-17V5, lovcima MiG-29 i PVO sistemima Pancir S1.